Četiri i po mjeseca nakon što je direktor Poreske uprave Miomir M. Mugoša procijenio da je ukupni poreski dug Mitropolije Crnogorske Primorske višemilijonski, danas je na kontrolnom saslušanju pred Odborom za ekonomiju, financije i budžet saopštio tačne podatke o dugovanjima vjerskih zajednica. Mešihat islamske zajednice u Crnoj Gori. Dug je 3 miliona i 150 hiljada eura, od čega je osnovni dug 2 miliona i 275 hiljada eura, a kamata 877 hiljada eura. Mitropolija Crnogorsko-Primorska je dužna 2 miliona i 93 hiljada eura, od čega je osnovni dug 1 401 hiljada eura, a kamata 691 hiljada eura. Crnogorska pravoslavna crkva po riječima Mugoše duguje 547 eura, katolički župni ured 103 hiljada eura, nadbiskupija Bar je dužna 91 hiljadu eura, jer rimokatolička crkva u Podgorici 36 hiljada eura. Na bijeloj listi već godinama je Kotorska biskupija. Eparhija Budimljansko-Nikšićka, Metoh, Manastira Ostrog, kao i pravoslavne crkvene opštine Nikšić i Pljevlja, kao zasebna pravna lica, ranije su se prijavila za reprogram poreskih obaveza. Mešihat islamske zajednice prijavio 130 sveštenih lica, a Mitropolije Crnogorsko-Primorska upola manje, 65-6. Predstavnici grčkih organizacija smatraju da im je ova kamata neopravdano obračunata i već su naravno tražili sastanak u Ministarstvu financija, odnosno oni će imati pravo da se na rešenje poreske uprave utvrđenim poreskim obavezama žale. Mugoša očekuje da će se vjerske zajednice prijaviti da dug plate u 24 rate. Za poslanika Raška Konjevića, koji je i postavio pitanje duga vjerskih zajednica, sporno je zašto tek sada saznajemo ko je najveći dužnik. Vi ste sada prvi put spomenuli da je islamska zajednica poreski dužnik. Prvi put. A otvorili ste ovu priču sa poreskim dugom Mitropolije Crnogorsko-Primorske. Ja sam kazao da na osnovu onoga što imaju sveštenika, a nije prijavljeno da bi neka apsolucija duga mogla biti i više miliona. Mugoša je također kazao da će uskoro naplatiti 22 miliona eura u slučaju elektronske trgovine firmi povezanih s Atlas bankom, te da očekuju naplatu još 10 miliona eura za 2018. godinu. Kako je objasnio, više od pola milijarde došlo preko računa 132 firme registrovane u Podgorici. Sve sa jednim zaposlenim, sve su bile na tri adrese, imale su jedno knjigovođu kao i bliske rođačke veze sa poslovima u Atlas banci. Sve smo ih pozvali. Pojedini direktori su bili šokirani jer nisu znali da su direktori ovih kompanija. Bilo je izvršnih direktora koji su završili osnovnu školu, bili su u čudu da su direktori i koji nisu znali da se potpišu. Mugoša je saopštio da je poreski dug u poslednje 4 godine smanjen za 210 miliona eura i da su u junu naplatili 90 miliona, odnosno 2 miliona eura manje nego u junu prošle godine.